Boom! Zanimljiva igrica, jel da? Možeš je igrati putem linka za džabe. U ovoj igri upravljaš velikim istorijskim brodovima, čak njih 400, i ratuješ po prelepim mapama. Možeš je igrati sa prijateljima, a možeš i u timovima. Registruj se putem linka sada i dobit ćeš paket vredan 25 €, u koji spada 200 dubluna, 2 premoćna broda, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium naloga. Tako da šta čekaš, klikni na link u opisu klipa. Vojni dron sa ćiriličnim slovima i crvenom petokrakom koji je najverovatnije prispeo iz Ukrajine pao je u Zagrebu. Letelica za koju kažu da je veličine spomenika pobedniku i teška 6 tona eksplodirala je kada je udarila u deo Zagreba koji se zove Jarun. Načinila je krater širok 3 metra, ali na sreću nikoga nije povredila. Bespilotna letelica srušila se u toku noći 10. marta u Zagrebu. Na mjestu pada ostao je veći krater. Nagađa se da je u pitanju špijunski i tehnički dobro opremljen dron većeg obima. Hrvatska vlada saopštila je da je letelica stigla iz vazdušnog prostora Mađarske brzinom od 700 km/h i na visini od 1300 metara. I nema objašnjenja kako je uspjela da preleti 3 zemlje članice NATO-a. Kako i zašto je ova letelica završila svoj put u Hrvatskoj i zašto nije zaustavljena, saznaćemo u današnjem videu. Pad misteriozne letelice u Zagrebu razotkrio je brojne zabrinjavajuće probleme u bezbednosnom i političkom stanju državnog sistema Hrvatske, ali i sistema NATO-a, čija je članica i Hrvatska. Tyler Rogovej, stručnjak za vojnu avijaciju i urednik portala Warzone, detaljno je proučio fotografije ostataka letelice iz Zagreba i zaključio kako se gotovo sigurno radi o dronu. Čvrsto verujemo da se radi o izviđačkom dronu koji izgleda kao raketa. Sigurno je da se ozbiljno pokvario, preleteo celu Mađarsku i na kraju srušio u Zagrebu, napisao je Rogovej. I izneo još dokaza da je dron u Hrvatsku stigao baš iz ratne zone. Inače, kako se pojašnjava na Warzone portalu, TU-141 je komad hardvera iz sovjetske ere, koji je Ukrajina nadogradila i učinila korisnim nakon invazije na Krim 2014. godine. To je više krstareći projektil nego tradicionalna bespilotna letelica. Raketno se lansira i leti po unapred određenom kursu. Tupoljev Tu-141 je bespilotna izviđačka letjelica iz sovjetskog doba. Ovaj nadimak striž u prijevodu znači čiopa, a to je ptica slična lastavici. Prototip je predstavljen još davne 1974. Iako ga je tadašnji Sovjetski savez, odnosno Crvena armija, u redovnu upotrebu uvela 1979. i koristila sve do 1989. U tih 10 godina, koliko je poznato, proizvedena su 142 primjerka ovog drona. Većina ih je odavno umirovljena u vojnim muzejima, ali neki, poput ovog zagrebačkog, navodno se koriste još od početka rusko-ukrajinskog sukoba 2014. Ovaj model oružje nikad nije imao. Služio je za snimanje zračnih fotografija i bilježenje ili presretanje signala radara. Kao što vidimo, striž se lansira s lansirne prikolice, a slijeće pomoću padobrana. Iako pod dron danas podrazumijevamo manje letjelice, Tu-141 je prilično glomazan, dugačak više od 14 metara, gotovo dvostruko više od prosječne Cessne i s rasponom krila od gotovo 4 metra. S težinom većom od 6 tona. Snažni turbomlazni motor mu omogućuje brzinu od 1100 km/h, a ovaj zagrebački je letio oko 700 na sat. Domet mu je 1000 km, a najveća visina leta 6 km, dok je u Hrvatskoj letio na visini nešto većoj od kilometra. Ukoliko se zaista radi o ovom tipu drona, zbog čega on nije onesposobljen, oboren ili presretnut? Najlogičnija pretpostavka je da se iz nekog razloga pokvario, da je leteo pravolinijski, bez manevrisanja i promjena parametara leta. Takav profil leta ga je najverovatnije činio težim za prepoznavanje na radarima Mađarske i posebno Hrvatske, u kojoj je, kako vidimo, doživeo terminalnu fazu leta, tvrdi portal Tango 6. Pavle Halinić,
Stručnjak za bezbednost i bivši šef službe za krizne bezbedonosne situacije u Zagrebu je također imao šta da kaže povodom ovog incidenta. Godinama upozoravam da hrvatska vojska praktično ne postoji, jer nema adekvatnu opremu. I sad još kažu da obaveza služenja vojnog roka nije ukinuta, nego zamrznuta. Valjda nam je zamrznuta i protivvazdušna odbrana. Prilikom izlaska iz SFRJ imali smo navodno 4,2 milijarde dolara duga. Sad imamo 65 milijardi evra, a rasprodalo se sve što se moglo. Bilo nam je važno da vojsku uvalimo u NATO, a posle toga nikoga ništa o njoj nije bilo briga. Ali sramotno da niko nije, recimo to takozvano ministarstvo što oni kažu i HV, oni su gledali na radaru. Šta, gledali su crtiće na radaru, pa gledali su neidentificirani objekt koji se kreće nad kojim nemate kontrolu, vi ste trebali donijeti odluku, ne znamo šta je, ruši ga. Rekao je Kalinić. A na pitanje šta je hrvatska vojska preduzela po ovom pitanju, načelnik glavne baze oružanih snaga Hrvatske, Robert Hranj, je rekao: Ne mogu komentirati sve detalje. Ne mogu komentirati sve detalje. Vi sami znate, Hrvatska ima protuzračnu obranu. Protuzračna obrana ima određena ograničenja i u planu su intenzivna modernizacija PZO. Par dana pre pada drona u Zagrebu pao je dron i u Ukrajini, a samo 4 dana nakon incidenta u Hrvatskoj, dron je pao i u Rumuniji. A ko je lansirao ove dronove? 100% je došao iz Ukrajine. Tko ga je lansirao? To ne znam. Zbog čega su ovi dronovi pali baš u prostor Rumunije i Hrvatske i ratom zahvaćene Ukrajine? Postoje 2 odgovora, od kojih je jedan vrlo moguće tačan. Prvi je da Rusija na ovaj način upozorava 2 NATO članice da se ne mešaju u njihov sukob sa Ukrajinom. I padom dronova na ove teritorije, Rusija je željela da pokaže da je njihov protivvazdušni sistem slab, a drugi je da je Ukrajina poslala te dronove ne bi li isprovocirala Hrvatsku i Rumuniju, u nadi da će one automatski okriviti Rusiju, pošto su na neki način ove 2 države već umešane u rat i na strani su Ukrajine. I samim tim bi na taj način Ukrajina pridobila njihovu vojnu podršku i samim tim podršku svih NATO članica. Ko je odgovoran za ovaj incident? Ukrajina ili Rusija? Napišite dole u komentarima i vidimo se u novom klipu. Doviđenja. Ne zaboravi da skineš World of Warships, link je u opisu klipa i vidimo se putem nišana.